Zbog određenih problema, prije svega izazvanih lošim vremenskim uslovima, moguće je da građevinski radovi neće biti završeni do kraja godine kako je planirano. Izgradnja kanalizacionog kolektora, vodovodne mreže i ostalih infrastrukturnih radova je u toku, kaže zamjenik načelnika opštine Pale Nenad Vuković. Paralelno sa izvođenjem građevinskih radova na završetku ovog dvoranskog dijela, opština Pale je radila projekte vanjskog uređenja, znači glavne projekte pristupne saobraćajnice, mosta preko rijeke Miljacke, parking prostora oko samog objekta i kompletnog vanjskog uređenja. Kada je to u pitanju, moram reći da smo paralelno vodili aktivnosti javnih nabavki i s tim u vezi odabrali smo izvođača koji treba da radi most koji je nam neophodan da bi imali pristup dvorani na kvalitetan način. S druge strane, uskoro će biti pokrenuta i procedura javne nabavke kada je u pitanju vanjsko uređenje i sve ono što mora da bude završeno kao sastavni dio ovog velelepnog objekta. Još mogu reći da na proljeće ćemo imati aktivnosti vezane za opremanje same dvorane, obzirom da ugovor sa izvođačem koji je trenutno ovdje se tiče samo građevinskih radova, mi ćemo još po pitanju opreme imati posla na proljeće, a to znači, kad kažem oprema, prije svega stolice, 2000 stolica, koliko i broji fiksno sjedišta ova dvorana, pitanje parketa, pitanje sportskih rekvizita, pitanje slačionica, znači jednostavno finalne opreme. Sve u svemu, mogu da kažem da je neki naš, da kažem, nezvanični ovako još uvijek datum, ali mi otprilike operišemo sa krajem juna ili Vidovdanom, da kažem, za otvorenje ove dvorane. Vuković ističe da otvaranje dvorane u junu nije preambiciozno, nego realno i opštinsko rukovodstvo će učiniti sve da do tog roka sve bude i završeno. Osim sportske dvorane, čiji završetak je prioritet, u ovom prostoru predviđeni su i drugi prateći sadržaj. U proteklom periodu odbornici Skupštine opštine Pale usvojili su odluku o ustupanju 2300 kvadratnih metara za potrebe smještaja Fakulteta za fizičku kulturu. U tom smislu mi smo sa naše strane završili posao, a na rektoratu, odnosno Univerzitetu Istočnom Sarajevu je da iznađe sredstva i završi te prostore obzirom da i mi njima prenosimo u takozvanoj sivoj fazi završenosti. Što se tiče ostalih prostora koji opet i pored toga ima slobodnih dosta, razmišljanja smo bili između ostalog i rješavanju pitanja gradske biblioteke na bolji način, razmišljanju prostorija za sportske klubove, što se nadam da ćemo i realizovati da smjestimo sve sportske klubove na jedno mjesto u dvoranu, ali i druge sadržaje. Bilo je razgovora o eventualnom pronalaženju investitora koji bi, na primjer, unijeli još neke sportske sadržaje u okviru ovog objekta, kao što je na pitanju, na primjer, kuglana, neka prostorija za tenis, možda neka mala sala za judo. Ali za taj drugi dio moram reći da je to sve još uvijek na nivou planova. Grad Istočno Sarajevo u izgradnju sportske dvorane uložio je oko 3 miliona 700.000 konvertibilnih maraka, a opština Pale je obezbijedila zemljište i lokaciju vrijednosti oko 1 milion maraka. Vuković ističe da dvorana ispunjava uslove sportskih federacija kada je u pitanju košarka, odbojka i ostali sportovi i vjeruje da će u budućnosti biti mjesto organizovanja različitih evropskih i svjetskih takmičenja.